Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj grada Niša raspisala je drugi javni poziv za građane koji žele da zamene svoje individualna ložišta, da umjesto drva i uglja kupe kotlove na pelet ili gas ili da pređu na sistem daljinskog grejanja. U drugom krugu javilo se 98 građana. Konačna rang lista bit će objavljena krajem januara. Mi smo raspisali drugi javni poziv i u sklopu tog javnog poziva, s obzirom da smo imali neutrošena negde oko 12 miliona dinara, javilo se 98 naših sugrađana, polovina se javila za kupovinu kotla na gas, a druga kupovina kotla na pelet. U prvom krugu utrošeno je nešto više od 5 miliona dinara za 63 domaćinstva. 42 korisnika javilo se za kupovinu kotla na pelet, 20 na gas, dok se samo jedan prijavio za priključenje na sistem daljinskog grejanja. Građani su pri podnošenju dokumentacije podneli profakturu dobavljača za kupovinu kotla, tako da su oni faktički mogli već u tom trenutku da izvrše nabavku kotla koji im je po profakturi. Naravno, nikom nije obećano da će dobiti sredstva, ali smo želeli da ukoliko neko može da pre početka grejne sezone izvrši svoju investiciju, da izvršimo povraćaj tih sredstava. Građani su u obavezi sa kojima se potpiše ugovor da u potpunosti investiciju realizuju sopstvenim sredstvima, znači 100%. Nakon toga mi vršimo povraćaj sredstava ili refundaciju u odnosu na investiciju do 50% ukupne vrednosti investicije ili do određenog broja, do određenog iznosa u zavisnosti po merama 80%. Ove mere doprineće poboljšanju energetske efikasnosti i smanjiti račune građana, jer će na bolji i kvalitetniji način zagrevati svoje kuće i stanove. Također doprineće i zaštiti životne sredine i kvalitetu vazduhu u gradu. Za ova dva kruga izdvojeno je 17,6 miliona dinara, a projekat se realizuje u saradnji sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine.